Poštovani gledalci, dobro prijem sa stadiona Jedinstva 1936. Po izuzetnom toplom, ali vetrovitom vremenu pratit ćemo gradski derbi između domaćina Jedinstva i budućeg člana Prve lige Srbije Trajala iz Kruševca. Jedinstven slučaj za fudbalere Trajala, šansa jednom u 100 godina nanizati svih 30 pobeda. Vidjet ćemo da li će danas uspeti gumari da savladaju komšije fudbalere Jedinstva. U posljednjem kolu Trajal bi igrao protiv ekipe budućnosti iz Popovca. Trajal je prvi sa 84 boda, Jedinstvo treće sa 47, koliko ima i četvrti Radnički iz Pirota. Meševo je na petom mestu sa 45, zaista veliki uspeh ekipa Rasinskog okruga. Za današnji meč trener Ivan Radivojević odlučio se za sledeću jedanestoricu, na golu Jovanović, zatim tu su Milosavljević, Ristić, Radivojević, Stojanović, Ivljanin, Ristić, Vidojević, Aleksić, kapiten Nikola Milošević i Kotlajić, trener Ivan Radivojević, trener asistent Milan Gašić. Trajal u žuto-crnoj opremi, šampioni Srpske ligi Istok, igraće bez četvorice standardnih, neće biti Ilića Vojinovića, Đorđevića i Nikola Jovanovića zbog povrede. Trener Ivica Momčilović odlučio se za sledeću jedanestoricu. Na golu Aleksandar Simić, to je iskusni Dušan Stević kao i Dušan Ponoševac, Nemanja Spasojević i Nikola Dukić, Filip Đurović, Lazar Nikolić, Mihajlo Ilić, Bratislav Simić, Danijel Milenković i kapiten Filip Gogić. Na klupi kod Jedinstva Mitić, Vujčić, Radojković, Milanović, Kostić, Savić, Jovanović. Kod Trajala Stamenković, Jeftić, Beskorvajni, Rašković, vratio se Uroš Rašković, Marko Mitrović, Mateja Vučić i Marko Dedijer. Trener asistent kod Trajala Bojan Marjanović. Glavni sudija utakmice Stefan Pešić iz Leskovca, prvi pomoćnik Nemanja Kostić, drugi Miljan Antić, sva trojica iz Leskovca, kao i četvrti Nemanja Arsić. Delegat Goran Dimitrijević iz Svilajnca, kontrolor Goran Milosavljević takođe iz Svilajnca. Koliko gledalaca danas? Pa možda stotinak. Vetar je stao, duvo je jako, sa centra kreću šampioni Srpske lige Istok Trajal. I ovog trenutka sudija Stefan Pešić označuje početak utakmice. Na centru je bio golgeter Filip Đurović. Druga lopta će se ubaciti. Izbacuje Spasović, vratit će Đorđe Kotlajić. Spasović, nije tu Vojinović, udarna dvojka Trajala. Kažem, Trajal ima 28 uzastupnih pobeda, nisu psihički opterećeni ovom utakmicom sigurno, iskusni su to fudbaleri. Jedinstvo želi da pomrsi račune, vraćena lopta do golmana Simića. I u aut šalje Đorđe Ivljanin loptu. Oseća se neka nervoza na terenu. Rade Aleksić, njegova poslednja sezona. Spasojević i kapiten Nikola Milošević, aut za Trajal. Dušan Stević. Stević prema Đuroviću, Stević, Nikolić, izgubili su gumari loptu, Ivljanin. Rade Aleksić. Milosavljević
prekršaj Danijela Milenkovića, pružena mu je šansa zbog nekolicine povređenih fudbalera Trajala. Ivljanin vraća Ivljanin do Ristića. Nema rešenje Ristić, nego do golmana Bogdana Jovanovića. Mladi golman Jedinstva. Domaćini organizuju napad. Ristić. Ristić prema Kotlajiću. Kotlajić i Stević. Prolazi Kotlajić. Prilika. Blokirao je Milenković. Bratislav Simić vuče kontru. Gogić, Stević. Spasojević. Pogrešio je Spasović, lopta odlazi u aut. Milošević. Ivljanin. Kotlajić, neugodni Kotlajić, ali to je Nikolić. Milenković, beži Milenković po sredini, kontra na drugoj strani. Mihajlo Ilić. I kasni Mihajlo Ilić. Pao je Danijel Milenković, napravljen je prekršaj. Da li će direktno Gogić šutirati prema golu Jovanovića, vidjet ćemo. Udaljenost nekih 22-3 metra. Najverovatnije centar šut na prvu. Izbacuje Vidojević. Čisti Dukić. Ide Nikolić, Nikolić prema Spasoviću, krenuo je Spasović u napad. I ofsajd pozicija Lazara Nikolića. Od njega mnogo zavisi današnji ishod ove utakmice. Kapiten Nikola Milošević. Rade Aleksić. Prave jedno vreme u Trajalu. A karijeru će završiti u Jedinstvu. Ivljani. Bravo za Bratislava Simića. Svaka čast. Milenković, neugodni Milenković. I prekršaj. Dobra igra Milenkovića na početku ove utakmice. Jedinstvo je uspelo da izbaci Trajal iz finala Kupa Rasinskog okruga nakon izvođenja 11 teraca. Vidjet ćemo da li će gumari uspjeti da se revanširaju današnjom pobedom. 29. u nizu iskusni Dušan Ponoševac. Odlična pozicija za dobar centar šut. Samo je Kotlajić u živom zidu. Tamo su Spasojević, Dukić. Traži poziciju Đurović. Dobar centar šut. Interveniše Radivojević. Bilo je pitanje da li će početi ovaj meč. Ipak je krenuo od prvog minuta. Dukić. Sedmi minut utakmice. Jedinstvo 1936, Trajal 0-0. Nije bilo ni prilika. Đurović. Nikolić. Dobar centar šut. I siguran je golman Jovanović. Toplo, sparno vreme, vetrovito. Vidjet ćemo kome će više odgovarati.
Aleksić traži svoje napadače, pogrešuje, Spasojević, levo je Punoševac, Punoševac kratko prema Nikoliću. Mirna igra Trajalac, Simić, kreće Spasojević. Prilazi Gogić, ipak Spasojević nije imao bolje rešenje, vraća do golmana Simića, Punoševac. Beži tamo Ilić, ali to je jaka lopta za Mihajla Ilića. Otvara se Ivljanin. Ivljanin prema Kotlajiću. Gube fudbaler Jedinstva loptu. Milenković, ide Milenković, gazi Milenković. Đurović, šut Đurovića i zakasnio je Ilić. Dobra prilika za trajal. Deveti minut utakmice. Nagoveštaj dobre igre lidera Srpske lige Istok i budućeg člana Prve lige Srbije, Trajala. Čeka se ubacivanje mladog Jovanovića. Veliki talenat je u pitanju, vidjet ćemo koliko će uspeti. Čeka da njegovi saigrači zauzmu pozicije. Traži Mitra Radivojevića, koji je zakačio ovu loptu. Dukić. I Vidojević aut za trajal. Novi aut za trajal. Čekamo ubacivanje lopte. Traži se Ilić, a Rade Aleksić daleko od svog gola. Polako trajal preuzima igru. Đurović. Dukić. Gubi loptu Dukić. Ne da Punoševac. Ilić. Ide Ilić i žuti karton za Marka Ristića. Nesportski potez Ristića. Ispravna odluka sudije Pešića iz Leskovca. Novo ubacivanje, ovoga puta sa leve strane. Kapiten Gogić. Dvojica igrača u živom zidu. Gužva tamo gde su Spasojević i Đurović. Čekamo ubacivanje. Kratko. Prilika za šut, ipak ne, Đurović. Čisti Milosavljević. Nikolić. Nikolić, prilika, ima li gola, Stević. Kasni Stević. Kasni Stević i pravi prekršaj. Bune se tamo fudbaleri Jedinstva. Aleksić i kapiten Nikola Milošević smatruju da je bilo ofsajda. Međutim, bit će sve u redu, idemo dalje.
pratimo meč pretposlednje kola Srpske lige Istok. Komšijski derbi između Jedinstva 1936 i Trajala. 13. minut 0-0. Spasojević Punoševac. Na travi je Radivojević, ne prekida utakmicu. Ide Ilić. Aleksić. Nekadašnji klubski igrači, sada sportski rivali. Sve je u redu sa Mitrom. Vratit će Trajalovci loptu. Ipak ne. Đurović. Zakačio je Aleksić. Ilić. Čisti tamo odbrana Jedinstva. Spasojević mora biti oprezan. Stević. Stević prema Gogiću i zakačio je Gogić, igrača Jedinstva. Strahinju Ristića napravio prekršaj. Jedinstvo organizuje napad. Greši Bratislav Simić. Ilić. Ilić prema Đuroviću. Dobar potez Filipa Đurovića, golgetera Trajala. Ovoga puta nije zahvatio loptu onako kako je želeo. Otišla je pored leve stative u gol aut. Aleksić. Aleksić. Prema Ristiću. Milenković je napravio prekršaj. Traže žuti karton. Fudbaleri Jedinstva. I Daniel Milenković zaradio žuti karton. Moraće da se pripazi ovakvih startova u nastavku utakmice. Dosta priče sa sudijom Pešićem. Čekamo da Aleksić izvede slobodan udarac. Skočio Radivojević. Dukić, Nikolić, Bratislav Simić koji je opravdao poverenje trenera Ivice Momčilovića, zaista pruža mlađeni Bratislav Simić dobre igre u dresu Trajala, a Strahinja Ristić gleda kome dati loptu, Kotlajiću. Vidojević. Desno je Aleksić. Povukli su se fudbaleri Trajala. Milošević. Kontra Gumara. Ilić ne stiže ovu loptu. I kapiten Nikola Milošević dugo je proveo u dresu Trajala. I on je sada u Jedinstvu. Milenković. Dobro gradi loptu Daniel Milenković, mladi fudbaler Trajala. Spasojević. Odlična lopta prema Steviću, brzonogi Stević.
Gleda Stević šta uraditi s loptom. Dalje Stević. Želeo je da uposli Đurovića i pogrešio i napravio prekršaj. Desno je bio Bratislav Simić, mora brže da se razmišlja. I sigurnija je. Ivljanin Milošević, Jovanović. Napad vodi Aleksić. Visoka lopta prema Radivojeviću. Dobro je primio Radivojević. I aut za trajal. Intervencija Spasojevića. Čekamo da se izvede aut. Pogrešio je Dukić. 19. minut, 0-0. Gogić. Dukić, greši Dukić. Radivojević. I povredio se Radivojević. Najverovatnije koleno je u pitanju i teško da će nastaviti u ovakvom stanju možda utakmicu. A kažem, bilo je i pitanje na 5 minuta do početka, da li će uopšte krenuti od samog starta. Punoševac. Nikolić. Prilazi Simić, gubi loptu, ali ispravlja Nikolić i pravi prekršaj. Vraćaju se brzo fudbaleri Trajala na svoju polovinu, samo istureni Đurović napred. Milošević, Vidojević, Milosavljević. Ume Milosavljević da krene u napad. Za sada ga nismo videli. Odlična lopta Đurovića, ali to je Aleksić. Dobro je loptu primio Spasojević. Trči desno Stević. Ide Spasojević. I ne stiže ovo Đurović. Aut za jedinstvo. Žali se na povredu igrač jedinstva, čini mi se Strahinja Ristić i Livljanin. Đorđe Ivljanin. Napušta igru Đorđe Ivljanin, koji može da zadaje probleme Trajalu po levoj strani. Možda i hendikep za domaće. Povređen je Radivojević. Vidjet ćemo šta će biti sa Ivljaninom. Krenuo je sa izmenom, ali još nije izmena spremna. Punoševac. Kažem, nema ga Vojinović, povredio se na treningu. Centralni u odbrani, Spasojević. Gogić. Stević, brzo nogi Stević. Ide Stević, Stević u prazno prema Đuroviću, prilika i nema gola. 22. minut utakmice.
bodre futbaleri Trajala Đurovića, a mogle biti 1-0 lagano. Nemoćan je bio Jovanović. Bogdan Radojković ulazi, spremna izmena, izlazi Ivljanin. Đorđe Ivljanin već u 23. minutu napušta igru. Ne znamo o kakvoj povredi je reč. Šteta za ovog fudbalera. Idemo dalje, dave sudija znak, čekamo Jovanovića da ubaci loptu u igru. Trajala je propustio 100% priliku da dođe do vođstva od 1-0. Ali idemo dalje, bit će prilike. Traži Jovanović Radivojevića, visoka lopta prema Radivojeviću, bori se Nikolić. I Nikolić i Ristić u duelu, napravio je Nikolić prekršaj. Prekršaj sa desne strane, vidjet ćemo šta će odlučiti domaćini. Kratko prema Ristiću. Bori se Punoševac, Ilić, Milenković, Đurović. Pogađa lopta Ristića, prekršaj Stevića, izvinjava se Stević. Prekršaj nad Kotlajićem. Đorđe Kotlajić nosi broj 49. Nikola Milošević. Radojković. Vraća Radojković prema Miloševiću. Kombinuju domaćini. Kotlajić gubi loptu. Simić. Simić prema Milenkoviću. Nema prekršaja. Šut sa nekih 30-35 metara. Ali lak plen za golmana Simića, Trajal u napadu, Punoševac. Dukić. Ide Dukić. Nema prekršaja, Dukić izašao u aut. Nemanja Milosavljević izvodi aut za svoju ekipu. Punoševac. Gogić skače Milenković. Milosavljević iz prve. Punoševac. Ipak Punoševac šalje loptu u aut. Radivojević. Pušta loptu Radivojević. Nemanji Milosavljeviću. Prilazi Nikola Milošević, kapiten jedinstva. Šalje loptu u aut Nikolić. Radivojević, prati ga Punoševac. Vidojević. Vidojević do Radojkovića. Ristić. Još jednom Radojković. Treba napasti. Jovanović. Milosavljević. Napada Ilić. I greše domaćini. Nikolić. Trči odmah Stević po desnoj strani. Spasojević. Punoševac.
Nikolić i Ponoševac kombinuju, prilazi Simić. Greše futboleri Trajala, brzo nogi Radivojević, ulazi u 16 terac Radivojević, ali samo do golmana Simića. Idemo dalje, kontra na drugoj strani, Nikolić, kakva lopta prema Steviću i dobro je na kraju ispalo. Korner za Trajal. Bunis Ristić smatra da je bilo prekršaja, ali tako ne smatra sudija. Ponoševac odlazi da izvede novi korner sa desne strane, levak je u pitanju, čekujemo dobar centar šut. Može li traje do gola u 29. minutu, vidjet ćemo. Gleda Ponoševac, visoka lopta na drugu stranu, da li će stići Milenković, ne. Ipak je stigao i sačuvao. I bravo za Milenkovića. Kako se samo snašao. Korner sada sa leve strane. Kapiten Gogić. Svi osim Ilića i Dukića su u 16-tercu. Čekujemo ubacivanje. Čisti visoki Aleksić. Milenković. Ubi loptu Gogić. Jedinstvo organizuje napad. Milosavljević. Milošević i Milosavljević. Jovanović, čisti Jovanović, grudima Ponoševac, bravo za majstora. Dobar napad Trajala, Đurović, ofsajd pozicija. Ofsajd pozicija, odmah je podigao zastavicu pomoćni sudija. Miljan Antić. Još 15 minuta do kraja prvog poluvremena, 0-0 na semaforu. Ristić i Kotlajić kombinuju. Ristić do Jovanovića. Dobar skok Kotlajića, Radivojević. Ide sa loptom Radivojević. Ristić, na pravom mestu Ponoševac, Dukić, traži Dukić Đurovića, pušta Aleksić do Ristića, Radojković, Milošević, šteta što već nismo u vođstvu, imali smo prilike. Aleksić, Milosavljević, ume Milosavljević da krene u napad, ofanzivni bek, Vidojević, greše domaćini, imali kontre, Simić, ide Simić kroz sredinu, dalje Simić, Gogić, brza igra Trajala, Simić, prilika i golman Jovanović je bio brži. Kakva kontra Trajala, povredio se mladi golman jedinstva, ali bit će valjda sve u redu. Spasio je možda siguran pogodak. Ovo
i dalje golman jedinstva na travi, a žali se i Daniel Milenković. Ulaze Mihajlović i Petković da ukažu pomoć mladom futboleru Trajala. Golman jedinstva je ustao. Zaista ne znamo o kakvoj povredi je reč. Ali nadamo se da će sve biti u redu sa Milenkovićem. Dobro je započeo ovaj duel. Kraći prekid na stadionu jedinstva. Očekamo da Stević izvede aut za Trajal. Dao je sudija znak, Stević, kratko Đuroviću. Dalje Stević. I izašao je iskusni Stević. Aut za domaćina. Prišao je Vidojević, pogrešio. Nikolić. I Vidojević šalje loptu u aut. Đurović, gradi Đurović. Novi aut za Trajal. Stević. Đurović nekako vraća ovu loptu. Stević, Nikolić. Iskusno čuva Nikolić i greši kapiten jedinstva Nikola Milošević. Nova prilika za lidera Srpske lige Istok. Može li jedan centar šut da se iskoristi? I Marko Ristić jedno vreme proveo u Trajalu, vidite ga ispred lopte, stave na nekih 4-5 metara. Sklanja ga pomoćni sudija. Gogić se sprema za centar šut. Lopta prema Spasojeviću, interveniše Milosavljević. A Milenković šalje loptu u gol aut. Imao je Trajal više od igre u ovih 36 minuta. Šteta što ne vodimo sa 1-0. Najbliži gol bio je Đurović. Spasojević. Spasojević prema Simiću. Dobro degažira Simić. A Strahinja Ristić što dalje od svog gola. Stević. Đurović. Još jednom Đurović. Đurović prema Bratislavu Simiću. Ide Bratislav Simić i dalje Bratislav Simić. Prilika za Trajal. Umesto dole, otišla je lopta gore. Dukić. Prilazi Ilić i Milenković. Nikolić. Još jednom Dukić. Otvara se Đurović. Đurović i Aleksić. Nekadašnji klubski igrači. Sada protivnici na terenu. Kako samo prolazi Daniel Milenković. Stević, imali šuta, centar šuta. Traži se
Ilić je iz prve Ilić šutirao dobro, akcija trajala na pravom mestu, golman Jovanović u zagrljaju lopte, 38. minut, 0-0. Kotlajić skočio, Spasojević dobro intervenisao, Nikolić, otvara se Milenković, nema ofsajda. Ulazi u sredinu Gogić i brani Jovanović. Kakav pritisak Trajala u ovim trenucima. Kažem, šteta što ne vodimo sa 1-0. Dukić. Prilazi Đurović. I Dukić bez potrebe pravi prekršaj. Ustao je igrač jedinstva. Ivljanin je u pitanju. Rade Aleksić će ubaciti loptu. Traži Radivojevića. Čisti Rade Aleksić. Stević, ofanzivni Stević, ide Stević. Desno je Bratislav Simić, traži loptu Stević. Pokušao je Stević, blokirao je Ristić, Radojković. Zadržao je loptu Radojković, bravo za Spasojevića. Gogić. I šta je Teo Gogić? Niti šut, niti dodavanje. Golman Jovanović. Strahinja Ristić, Radojković. Kotlajić. Greši Kotlajić, prilika za Đurovića. Šutira Đurović, blokirao je Vidojević. Ristić, dobro su sada prošli fudbaleri jedinstva. Radivojević i Punoševac. Ide Radivojević, brzo nogi Radivojević. Napada jedinstvo. Ristić, Kotlajić. Blokirao je Nikolić. Radojković. Radojković i Kotlajić kombinuju. Dalje Kotlajić, vraća loptu do Aleksića. Radivojević iz prve. I rukom je igrao Mita Radivojević. 5 minuta do kraja prvog poluvremena. 0-0 na semaforu. Nastavio je Mitar utakmicu bez obzira na povredu koju je imao, povredu kolena. Pratimo napad Trajala. Spasojević. Spasojević i Nikolić. Sam je Punoševac. Pokušao je Ilić da se domogne lopte, ipak izbacuje u aut Vidojević. Pušta loptu Milosavljeviću. Aut za jedinstvo. Podeljena su dva žuta kartona, a međutim, fer i korektna igra. Vraća Dukić prema Simiću. Tu je najbliži Spasojević, Nikolić. Noševac vodi napad.
materijala. Vraća Radojković prema golmanu Jovanoviću. Greši. Odnosno u aut je izbacio Ilić. Milosavljević. Traži se Radivojević. Gubi loptu Radivojević. Dobro je zagradio Gogić. Prekršaj Radivojević. Brzo je izveo Nikolić. Žuri se Trajalu na kraju prvog poluvremena. Lopta prema Đuroviću. Dobro je mislio Nikolić, ali previsoka je bila lopta za našeg golgetera Filipa Đurovića. Pogrešio je Stojanović. A Milosavljević šalje loptu u aut. Spasojević. Zastao je Spasojević, gleda kome dati loptu. Gogić, Gogić iz prve prema Dukiću, Ilić, odnosno Nikolić. Gogić, prilika za dobar centar šut. Ima li gola? Ima! Filip Đurović, 44. minut utakmice. Vodimo sa 1-0 i zaslužili smo ovo vođstvo. Bravo za Trajal. 45. minut. 0-1 protiv Jedinstva 1936. Ko bi drugi nego majstor Filip Đurović. Imali su Gumar inicijativu u prvom poluvremenu, stvarali prilike i evo na kraju se sve isplatilo. Odličan centar šut Ilića, na pravom mestu bio je Filip Đurović, vodimo sa 1-0. Gol u pravom trenutku, što bi rekli treneri. Bori se tamo Kotlajić. Milošević poduzima loptu Nikolić. Nikolić prema Đuroviću. Jovanović, nemoćen je bio, mladi golman Jedinstva. Istekao je 45. minut, još 60 sekundi. Radojković napada Stević. Jovanović, ali vetar, vidite kako pomaže Gumarima. Pao je Nikolić, prekršaj za Trajal. Iskusno Nikolić na travi. Čekamo da se završi prvo poluvreme. Vodimo sa 1-0. Kapiten Gogić. Kod lopte. Otišao je i Punoševac napred. Svakog trenutka možda očekujemo i kraj prvog poluvremena. Lopta do golmana Jovanovića. I baš tako. Vodimo se 1-0 protiv Jedinstva 1936. Jedini gol postigao je Filip Đurović na samom kraju prvog poluvremena, odnosno u 45. minutu posle pauze. Vidjet ćemo šta će se dešavati u nastavku utakmice.